Pozdrav svima, evo došlo je vrijeme da snimamo jedan video i na hrvatskom. Snimamo većinom na engleskom čisto zato da dohvatimo veću publiku i to je jedini razlog. Evo da se malo predstavimo, mi smo poliklinika iz Murtera koja se isključivo, u početku zapravo bavila isključivo fizikalnom terapijom i rehabilitacijom. Od prošle godine smo se počeli baviti estetskom medicinom. Svi neoperativni zahvati, botoksi, fileri, PRP tretmani, mezoterapije, mikrodermoabrazije, znači neki anti-aging program, uljepšavanja i to, tako to. Fizikalna terapija nam je core business, možemo to tako reći. I osim klasične fizikalne terapije imamo dekompresijsko istezanje kralježnice po NADO konceptu liječenja. Po tomu smo, ja bih rekao, posebni. Isto tako imamo programe prije operativne i postoperativne rehabilitacije. I to je više manje to. Znači, u sklopu poliklinike Marko isto tako se nalazi i hotel Murter. Znači, pružamo i usluge smještaja i prehrane u jednom zajedničkom objektu. Znači, potpuni program rehabilitacije kao u toplicama, jeli, samo što je sve, ajmo reći, dosta onako manje i nije toliko veliko. Imamo i bazen i teretanu, znači sve što je potrebno za jednu rehabilitaciju nakon ili prije operacije. I to je više manje to. Eto, čisto kratko da nas upoznate. Nalazimo se blizu plaže Slanice, onako malo podignuto na brdu Raduć. Pruža se prekrasan pogled na mjesto Murter i obližnje otoke. I to je to. Eto, s time završavam i nadam se da se uskoro vidimo i nadam se da vam možemo nekako i pomoći. Pozdrav!